protjerani sarajevski Srbi nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma počeli su graditi novi grad, vođeni samo jednom željom, da žive u Republici Srpskoj. Grad u Sarajevu smo mi izgradili na livade. Sada ga neko svojata i negdje ga negdje drugo seli. Nema niko pravo, nego samo mi. Ono će se zvati istočno srpsko, ono je naše. Grad koji smo mi napravili u veoma teškim uslovima, grad koji volimo, koji je sada stabilan, i o sudbini tog grada će odlučivati stanovnici istočnog Sarajeva, a ne nikako neko drugi iz federalnog ili bilo kog drugog Sarajeva. Stalni pritisci i prijetnje osnažili su ovaj grad. O strateškom značaju istočnog Sarajeva ne postoje ni partijske podjele. Grad ne čine neboderi, trgovi, ulice, već ljudi, u tome je snaga istočnog Sarajeva. Zato ovaj grad treba učiniti još privlačnijim mjestom za življenje i po tome da bude prepoznatljiva, ne samo po nazivu koji nosi.